povijest Josipa i njegove braće. Josip prodan u Egipat. A Jakov se bijaše nastanio u zemlji gdje je njegov otac boravio kao pridošlica, u zemlji Kananskoj. Evo nasljedstva Jakovljeva. Kao mladić u dobi od 17 godina Josip je čuvao stada sa svojom braćom, sinovima Bilhe i Zilpe, koje bijahu žene njegova oca. Josip je ocu svome donosio zle glasove o njima. Izrael je volio Josipa više nego jednog svoga sina, jer je bio dijete njegove staračke dobi. I on mu napravi kićenu haljinu. Kako njegova braća opaze da ga njihov otac voli više od svih drugih svojih sinova, zamrze ga toliko da mu nisu mogli ni prijaznu riječ progovoriti. Jednom Josip usnu san i kaza ga svojoj braći, a oni ga zbog toga još više zamrze. Poslušajte, reče im, san što sam ga usnio. Pomislite, vezali smo nasred polja snopove, kad li najednom moj snop uspravi se i stade uzgor. Uto se vaši snopovi okupe okolo i duboko se poklone mome snopu. Njegova ga braća upitaše, kaniš li nad nama zakraljevati? Hoćeš li nam biti gospodar? I još ga više zamrze zbog njegova pričanja o snovima. Usnu on još jedan san, te ga ispriča svojoj braći. Još sam jedan san usnio. Pazite, sunce, mjesec i 11 zvijezda duboko mi se klanjahu. Kad je to ispričao svome ocu, ukori ga otac i reče mu, što znači taj san što si ga usnuo? Zar ćemo doći ja, tvoja majka i tvoja braća, pa ti se do zemlje klanjati? I dok su braća od zavisti bila ljuta na nj, njegov je otac razmišljao o svemu. Jednom njegova braća odu čuvati očeva stada blizu Šekema. Izrael reče Josipu, tvoja braća čuvaju stada kod Šekema, pa hajde da te pošaljem k njima. On mu odgovori, dobro, idem. Potom će mu otac, hajde i vidi kako su ti braća iz stoka, pa mi javi. Tako ga otpremi iz doline Hebrona i on stigne u Šekem. Neki čovjek nađe ga gdje luta poljem, pa ga upita, što tražiš? Tražim braću, odgovori. Možeš li mi kazati gdje čuvaju stada? A čovjek reče, odavde su otišli. Čuo sam ih gdje govore, hajdemo u Dotan. Tako Josip ode za svojom braćom i nađe ih u Dotanu. Oni ga opaze izdaleka. Prije nego im se približio, počnu se dogovarati da ga ubiju. I jedan drugome reče, eno, stiže onaj sanjar. Hajde da ga sad ubijemo i bacimo u kakvu čatrnju. Možemo kazati da ga je proždrla divlja zvijer. Vidjet ćemo što će biti od njegovih snova. Ali kad je to čuo Ruben, pokuša da ga izbavi od njihovih šaka i reče, nemojmo oduzimati njegova života, ne proljevajte krvi, dalje je govorio Ruben, bacite ga u čatrnju u pustari ili ne dižite na nj ruke. Htio ga je tako izbaviti iz njihovih šaka i odvesti ocu. Ali kad je Josip stigao braći, oni s Josipa svuku njegovu haljinu kićenu, što je bila na njemu, pograbe ga i bace u čatrnju. Čatrnja je bila prazna, nije bilo u njoj vode.
potom sjednu da ručaju. Kako podignu svoje oči, opaze povorku Išmaelaca gdje dolazi iz Gileada. Deve su im nosile mirodije, balzam i mirisavu smolu da ih preprodaju u Egipat. Tada reče Juda svojoj braći: Što ćemo postići ako ubijemo svog brata, a krv njegovu sakrijemo? Hajde da ga prodamo Išmaelcima, ali ne dižemo na nj ruke. Da on je naš brat, naše meso. Braća ga poslušaju. U to naiđu ljudi, midjanski trgovci. Braća izvuku Josipa iz čatrnje i prodaju ga za 20 srebrnika Išmaelcima, a oni Josipa dovedu u Egipat. Kad se Ruben vratio k čatrnji i vidio da Josipa nema u čatrnji, razdere svoju odjeću, a kad se vratio svojoj braći, povika: Dječaka nema, kamo ću ja sad? A oni uzmu Josipovu haljinu, zakolju jedno kozle i haljinu zamoče u krv. Kičenu haljinu otpreme ocu i poruče: Ovo smo našli. Gledaj, je li ovo haljina tvoga sina ili nije. Prepozna on haljinu, pa reče: Haljina je moga sina. Divlja ga je zvijer rastrgala. Na komade je Josip rastrgan. I razdere Jakov svoje haljine, stavi pokorničku kosrijet oko bokova i dugo vremena oplakivaše svoga sina. Svi su ga njegovi sinovi i sve njegove kćeri nastojali utješiti, ali se on ne mogaše utješiti. Govorio je: Ne, sići ću k svome sinu u Šeol tugujući. Tako ga je oplakivao njegov otac. A Midjanci ga prodaju u Egipat Potifaru, dvoraninu faraonovu, zapovjedniku straže. Josipova kušnja. Josipa dovedoše u Egipat. Tu ga od Išmaelaca koji su ga onamo doveli kupi Egipćanin Potifar, dvoranin faraonov i zapovjednik njegove tjelesne straže. Jahve je bio s Josipom, zato je u svemu imao sreću. Egipćanin ga uzme k sebi u kuću. Vidje njegov gospodar da je Jahve s njim i da je svemu što mu ruka poduzme Jahve učinio uspjeh. Zavolje on Josipa i uze ga za dvoranina i postavi ga za upravitelja svoga doma i povjeri mu sav svoj imetak. I otkad mu je povjerio upravu svoga doma i svega svog imetka, blagoslovi Jahve dom Egipćanov zbog Josipa. Blagoslov Jahvin bijaše na svemu što je imao, u kući i u polju. I tako sve svoje prepusti brizi Josipovoj, te se više ni za što nije brinuo, osim za jelo što je jeo. A Josip je bio mladić, stasit i naočit. Poslije nekog vremena žena njegova gospodara zagleda se u Josipa i reče mu: Legni sa mnom. On se oprije i reče ženi svoga gospodara: Gledaj, otkako sam ja ovdje, moj se gospodar ne brine ni za što u kući. Sve što ima meni je povjerio. On u ovoj kući nema više vlasti nego li ja. I ništa mi ne krati osim tebe, jer si njegova žena. Pa kako bih ja mogao učiniti tako veliku opačinu i sagriješiti protiv Boga? Iako je Josipa salijetala iz dana u dan, on nije pristajao da uz nju legne. Nije joj prilazio.
I jednog dana Josip uđe u kuću na posao. Kako niko od sluđenčadi nije bilo u kući, ona ga uhvati za ogrtač i reče: legni sa mnom. Ali on ostavi svoj ogrtač u njezinoj ruci, otrže se i pobježe van. Vidjevši ona da je u njezinoj ruci ostavio ogrtač i pobjegao van, zovne svoje sluge te im reče: gledajte, trebalo je da nam dovede jednog Hebrejca da se s nama poigrava. Taj k meni dođe da sa mnom legne, ali sam ja na sav glas zaviknula. A čim je čuo kako vičem, ostavi svoj ogrtač pokraj mene i pobježe van. Uza se je držala njegov ogrtač dok mu je gospodar došao kući. Onda je njemu kaza istu priču. Onaj sluga Hebrejac koga si nam doveo dođe k meni da sa mnom ljubaka. Ali čim je čuo kako vičem, ostavi svoj ogrtač pokraj mene i pobježe van. Kad je njegov gospodar čuo pripovijest svoje žene koja reče: eto, tako sa mnom tvoj sluga, razgnjevi se. Gospodar pograbi Josipa i baci ga u tamnicu, tamo gdje su bili zatvoreni kraljevi utamničenici, i osta u tamnici. Ali je Jahve bio s njim, iskaza naklonost Josipu, te on nađe milost u očima upravitelja tamnice. Tako upravitelj tamnice preda u Josipove ruke sve utamničenike koji su se nalazili u tamnici, i ondje se ništa nije radilo bez njega. Budući da je Jahve bio s njim, upravitelj tamnice nije nadgledao ništa što je Josipu bilo upravljeno. Jahve bijaše s njim i što god bi poduzeo, Jahve bi to okrunio uspjehom. Josip tumači sne faraonovih slugu. Poslije toga peharnik se i pekar egipatskog kralja ogriješe o svog gospodara, kralja egipatskog. Faraon se razljuti na svoja dva dvoranina, glavnog pekarnika i glavnog peharnika, te ih stavi u zatvor, u zgradu zapovjednika tjelesne straže, u istu tamnicu gdje je i Josip bio zatvoren. Zapovjednik tjelesne straže odredi Josipa da ih poslužuje. Pošto su proveli u zatvoru neko vrijeme, obojica njih, peharnik i pekar egipatskog kralja, utamničenici, usnu san jedne te iste noći. Svaki je usnuo svoj san i svaki je san imao svoje značenje. Kad je Josip ujutro došao k njima, opazi da su neraspoloženi. Upita faraonove dvorane, koji su bili s njim u zatvoru u zgradi njegova gospodara: zašto ste danas tako potišteni? Odgovore mu: sne smo usnuli, ali nikog nema da nam ih protumači. Josip im reče: zar tumačenje ne spada na Boga? Dajte, pričajte mi. Onda je glavni peharnik ispripovjedao Josipu svoj san. Sanjao sam da je predamnom lozov trs. Na trsu bile 3 mladice i tek što je propupao, procvjeta i na njegovim grozdovima sazru bobe. Kako sam u ruci držao faraonov pehar, uzmem grožđa, istriještim ga u faraonov pehar, a onda stavim pehar u faraonovu ruku. Josip mu reče: ovo ti je značenje. 3 mladice, 3 su dana. Poslije 3 dana faraon će te pomilovati i vratiti na tvoje mjesto. Opet ćeš stavljati pehar faraonu u ruku, kao i prije, dok si mu bio peharnik. Kada ti bude opet dobro, sjeti se da sam i ja bio s tobom, pa mi učini ovu uslugu.
spomeni me faraonu i pokušaj me izvesti iz ove kuće. Jer zbilja bio sam silom odveden iz zemlje Hebreja. Ni ovdje nisam ništa skrivio, a baciše me u tamnicu. Kad je glavni pekar vidio kako je Josip dao dobro tumačenje, reče mu: Usnuh da su mi na glavi 3 bijele košare. U najgornjoj bilo svakovrsnog peciva, što ga pekar pripravlja faraonu, ali su ptice jele iz košare povrh moje glave. Josip odgovori: Ovo je značenje. 3 košare, 3 su dana. Poslije 3 dana faraon će uzdići tvoju glavu i od drvo te objesiti, te će ptice jesti meso s tebe. I zaista, 3. dana, kad je faraon priredio gozbu za sve svoje službenike, bio moj rođendan, iz sredine svojih službenika izvuče glavnog peharnika i glavnog pekara, vrati glavnog peharnika u peharničku službu, te je i dalje stavljao pehar u faraonovu ruku, a glavnog pekara objesi kako je Josip protumačio. Ipak se glavni peharnik nije sjetio Josipa, zaboravio je na nj. Faraonovi sni. Poslije 2 godine usnu faraon da stoji pokraj Nila. Iz Nila izađe 7 krava, lijepih i debelih. Pasle su po šašu. Ali odmah poslije njih iz Nila izađe 7 drugih krava, ružnih i mršavih, te stanu uz one krave na obali Nila. Ružne i mršave krave požderu ono 7 lijepih i pretilih i u to se faraon probudi. Opet zaspi te usnu drugi san. 7 punih i jedrih klasova izraste na jednoj stabljici. Ali eto, poslije njih uzraste 7 klasova šturih, istočnjakom opaljenih. Šturi klasovi proštru 7 jedrih i punih klasova i faraon se probudi. I gle, bio je to san. Ujutro faraon bijaše uznemiren u duši, pa pozva sve čarobnjake i sve mudrace egipatske. Ispriča im faraonom svoje sne, ali mu ih nitko nije mogao protumačiti. Onda progovori faraonov glavni peharnik: Moram danas spomenuti jedan svoj propust. Jednom, kad se faraon razljutio na svoje službenike, mene i glavnog pekara stavio je u zatvor u zgradi glavnog upravitelja. Usni smo san iste noći, i ja i on, ali je svaki od nas usnio san drugog značenja. Onda je s nama bio neki mladi Hebrej, sluga zapovjednika straže. Ispriča smo njemu svoje sne, a on nam ih protumači. Kaza svakom značenje njegova sna. Kako nam ih je protumačio, tako nam se i dogodilo. Mene vratiše na moje mjesto, a onoga objesiše. Faraon odmah pošalje po Josipa. Izvuku ga brže bolje iz tamnice. Ošišaju mu kosu, obuku novo odijelo i on stupi pred faraona. Onda faraon reče Josipu: Usnuo sam san, a nitko ga ne može protumačiti. Čuo sam o tebi da možeš protumačiti san čim ga čuješ. Ništa ja ne mogu, odgovori Josip faraonu, nego će Bog dati pravi odgovor faraonu. Onda je faraon pripovjedao Josipu: U svom snu stojim na obali Nila. I gle, iz Nila izađe 7 debelih i lijepih krava. Pasle su po šašu.
poslije njih izađe drugih 7 krava. Bile su mršave, vrlo ružne i koštunjave. Još nikad ne vidjeh onako ružnih krava u svoj zemlji Egipatskoj. I 7 mršavih i ružnih krava proždru prvih 7 debelih krava, pa iako su ih progutale, nije se vidjelo da im je što u trbuhu. Bile su ružne kao i prije. Uto se probudim. Zatim sam u snu vidio kako na jednoj stabljici uzraste 7 punih i lijepih klasova, ali poslije njih uzraste 7 klasova zgrčenih, šturih, istočnjakom opaljenih. I šturi klasovi proždru 7 jedrih klasova. Kazao sam ovo i vračarima, ali nema nikoga da mi razjasni. Onda Josip reče faraonu: Faraonov je san samo jedan. Bog javlja faraonu što kani učiniti. 7 lijepih krava, to je 7 godina. 7 lijepih hlasova, opet je 7 godina. Tako je samo jedan san. 7 mršavih i ružnih krava, poslije njih, a tako i 7 praznih, istočnjakom opaljenih klasova, označuje 7 gladnih godina. To je ono što sam već faraonu rekao. Bog objavljuje faraonu što kani učiniti. Dolazi evo 7 godina velikog obilja svoj zemlji Egipatskoj, a poslije njih nastat će 7 gladnih godina, kada će zaboraviti sve obilje u zemlji Egipatskoj. Kako glad bude harala zemljom, neće se ni znati da je u zemlji bilo obilje, zbog gladi koja će doći, jer će biti vrlo velika. A što se faraonov san ponovio, znači da se Bog na to zaista odlučio i da će to uskoro provesti. Zato neka faraon izabere sposobna i mudra čovjeka te ga postavi nad zemljom Egipatskom. Nadalje, neka se faraon pobrine da postavi nadglednika u zemlji koji će kupiti 1/5 sve žetve u zemlji Egipatskoj za 7 godina obilja. Neka skupljaju od svakog žita za 7 dobrih godina što dolaze. Neka s ovlaštenjem faraonovim sabiru žito za hranu i pohranjuju ga po gradovima. Neka zalihe služe za hranu u zemlji za 7 godina gladi, što će snaći zemlju Egipatsku, tako da zagladi zemlja ne propadne. Josip uzvišen. Svidje se odgovor faraonu i svim njegovim službenicima. Zato faraon reče svojim službenicima: Zar bismo mogli naći drugog kao što je on, čovjeka koji bi bio tako obdaren Duhom Božjim? A onda faraon reče Josipu: Otkako je sve to Bog tebi otkrio, nikoga nema sposobna i mudra kao što si ti. Ti ćeš biti upravitelj moga dvora. Sav će moj narod pokoravati se tvojim naredbama. Jedino prijestoljem ja ću biti veći od tebe. Postavljam te, evo, reče faraon Josipu, nad svom zemljom Egipatskom. Poslije toga skine faraon sa svoje ruke pečatni prsten i stavi ga Josipu na ruku. Zatim zaodjene Josipa odjećom od najljepše tkanine, a o vrat mu objesi zlatan lanac. Vozio se on u kolima kao njegov zamjenik, a pred njim klicahu: Abrek, na koljena, tako ga postavi nad svu zemlju Egipatsku.
još faraon reče Josipu: Premda sam ja faraon, neće nitko dići svoje ruke ni noge bez tvog odobrenja u svoj zemlji egipatskoj. Faraon nazva Josipa Safenat Panaeh i za ženu mu dade Asenatu, kćer Potifere, svećenika u Onu. I Josip postade poznat po zemlji egipatskoj. Josipu je bilo 30 godina kad je stupio u službu faraona, kralja egipatskog. A otišavši Josip ispred faraona, putovao je po svoj zemlji egipatskoj. Za 7 rodnih godina zemlja je rađala u obilju. On je u tih 7 godina, što ih je egipatska zemlja uživala, kupio od različite ljetine i hranu pohranjivao u gradove, smještajući u svakom gradu urod iz okolnih polja. Tako Josip nagobila mnogo žita, kao pijeska u moru, pa ga prestade i mjeriti, jer mu mjere ne bijaše. Josipovi sinovi. Dok još ne nasta gladna godina, Josip imade 2 sina koje mu rodi Asenata, kći Potifere, svećenika u Onu. Prvorođencu Josip nadjenu ime Manaše, jer Bog je reče dao, te sam zaboravio svoje teškoće i svoj očinski dom. Drugome nadjenu ime Efraim, jer Bog me je reče učinio rodnim u zemlji moje nevolje. 7 godina obilja koje je uživala zemlja egipatska dođe kraju, a primaće se 7 gladnih godina kako je Josip prorekao. U svim zemljama bijaše glad, a u svoj zemlji egipatskoj bijaše kruha. A kad je sva zemlja egipatska osjetila glad, puk zavapi faraonu za kruh. A faraon reče Egipćanima: idite k Josipu i što god vam rekne činite. Kad se glad proširi po svoj zemlji, Josip rastvori skloništa, te je Egipćane oskrbljivao žitom, jer je glad postala žestoka i u zemlji egipatskoj. Sav je svijet išao u Egipat k Josipu da kupuje žita, jer je strašna glad vladala po svem svijetu. Josipova braća dolaze u Egipat. Kad je Jakov čuo da u Egiptu ima žita, reče svojim sinovima: što tu zurite jedan u drugoga? Čujem da ima žita u Egiptu. Otiđite dolje, te nam ga odande nabavite, da ostanemo na životu i ne pomremo. Tako 10 Josipove braće siđe da nabavi žita iz Egipta. Benjamina, Josipova pravog brata, Jakov ne posla s ostalima, da ga ne bi zadesila kakva nesreća, govorio je. Među onima koji su išli nabavljati žito, jer u zemlji Kananskoj vladaše glad, bijahu i sinovi Izraelovi. Josip je bio namjesnik u zemlji. On je dijelio žito svemu svijetu. Dođu tako i Josipova braća i poklone mu se licem do zemlje. Josip prepozna braću čim ih ugleda, ali se prema njima vladao kao stranac i oštro im govorio. Zapita ih: odakle dolazite? Odgovore: iz zemlje Kananske, došli smo da kupimo hrane. Iako je Josip prepoznao svoju braću, oni njega nisu prepoznali. Josip se sjeti snova što ih je o njima sanjao i reče im: vi ste uhode, došli ste da izvidite slaba mjesta ove zemlje. Oni mu odgovore: ne, gospodaru, tvoje su sluge došle da nabave hrane. Svi smo sinovi jednog oca,
pošteni smo ljudi. Sluge tvoje nikad nisu bile uhode. On će im opet: ne, nego ste došli da izvidite slaba mjesta ove zemlje. Na to oni uzvrate: nas, tvojih slugu, bijaše 12 braće, sinovi jednog oca, u zemlji Kananskoj. Najmlađi je sad s ocem, a jednog više nema. No Josip im dobaci: onako kako sam ja već rekao, vi ste uhode. Ovako ću vas iskušati. Odavde, tako mi faraona, nećete izaći ako vaš najmlađi brat ne dođe ovamo. Pošaljite jednoga između sebe da vam dovede brata, a vi ostali u zatvor. Tako ću iskušati vaše riječi i vidjeti je li u vas istina ili nije. Inače, tako mi faraona, vi ste uhode. Potom ih baci u zatvor na 3 dana. 3. dan reče Josip: izvršite to i ostaćete na životu, jer sam ja čovjek bogobojazan. Ako ste pošteni, neka jedan od vas ostane u zatvoru, a vi ostali idite i nosite žito svojim izgladnjelim domovima. Poslije toga dovedite mi svog najmlađeg brata, tako da se obistine vaše riječi, te da ne izginete. Oni pristanu. Zatim je jedan drugom govorio: jao nama, stiže nas kazna zbog našeg brata. Gledali smo njegovu muku dok nas je molio za milost, ali ga nismo uslišali. Stoga nam je ova nevolja došla. Ruben im odvrati: zar vam nisam govorio, ne ogriješujte se o mladića, ali vi niste slušali. Sud sad traži račun za njegov krv. Nisu znali da ih Josip razumije, jer su se s njim razgovarali preko tumača. On se od njih udalji te zaplaka. Opet se vrati i razgovaraše s njima. Onda izdvoji Šimuna između njih i naredi da bude svezan na njihove oči. Povratak Jakovljevih sinova u Kanan. Potom Josip zapovjedi da im vreće napune žitom, da svakome njegov novac metnu u vreću i da im daju poputninu. Tako im učine. Tada oni natovare žito na svoje magarce i krenu odande. Kad na prenoćištu jedan od njih otvori svoju vreću da nahrani magarca, opazi svoj novac ozgo u vreći. Moj je novac vraćen, povika braći. Evo ga u mojoj vreći. Zadrhta srce u njima. Zagledaše se uplašeni i rekoše: što nam ovo Bog uradi? Došavši k svome ocu Jakovu u zemlju Kanansku, kazaše mu sve što ih je snašlo. Čovjek koji je gospodar one zemlje rekoše: oštro nam je govorio i optužio nas kao uhode. Pošteni smo ljudi, kazasmo mu, i nikad nismo bili uhode. Bilo nas je 12 braće, sinovi istog oca, ali jednoga više nema, dok je najmlađi sad s našim ocem u zemlji Kananskoj. Ali čovjek koji je gospodar one zemlje reče nam: ovim ću doznati da li ste pošteni ljudi. Ostavite jednog brata kod mene, a vi ostali uzmite što vam treba za izgladnjele domove, pa idite. Onda mi dovedite svoga najmlađeg brata, tako da znam da niste uhode, nego pošteni ljudi. Poslije toga vratit ću vam vašeg brata i vi ćete moći slobodno se kretati u ovoj zemlji. Kako su praznili svoje vreće, svaki nađe u vreći svoju kesu. Opazivši to,
zapadoše u strah, i oni i njihov otac. Mene vi ostavljate bez djece, reče im njihov otac. Josipa je nestalo, Šimuna nema, a sad biste odveli i Benjamina. Sve se to name svaljuje. Onda Ruben reče svome ocu: Ubij moja 2 sina, ako ti ga ja natrag ne dovedem. Predaj ga u moje ruke i ja ću ti ga vratiti. Moj sin neće s vama, uzvratio on. Njegov je pravi brat već mrtav i on je ostao sam. Ako bi ga na putu na koji ćete poći snašla nesreća, u tuzi biste otpravili moju sjedu glavu dolje u Šeol. Drugi dolazak Jakovljevih sinova u Egipat. Strašna glad pritiskala zemlju. Dok su pojeli hranu koju bijahu donijeli iz Egipta, njihovi otac reče: Idite opet i nabavite nam malo hrane. Na to će mu Juda: Onaj nam je čovjek jasno rekao: Ne smijete preda me ako vaš brat ne bude s vama. Ako bi dakle voljan bio s nama poslati našeg brata, mi ćemo otići dolje i kupit ćemo ti žita. Ali ako njega ne pustiš s nama, onda mi tamo i ne idemo, jer nam je onaj zaprijetio: Ne smijete preda me ako vaš brat ne bude s vama. Zašto ste mi, zapita Izrael, nanijeli jad, rekavši onom čovjeku da imate još jednog brata? Oni odgovore: Čovjek nas je neprestano zapitkivao o nama i o našoj obitelji. Je li vam još živ otac? Imate li još kojeg brata? Mi smo mu odgovarali na pitanja. Kako smo mogli znati da će reći: Dovedite svoga brata. Potom Juda reče svome ocu Izraelu: Pusti dječaka sa mnom, pa da se dignemo i krenemo. Tako ćemo preživjeti, a ne pomrijeti, i mi, i ti, i naša djeca. Ja za nj jamčim i mene drži odgovornim za nj. Ako ga tebi ne vratim i predate ga ne dovedem, bit ću ti kriv svega vijeka. Tada nismo toliko klijevali, mogli smo već i 2 put se vratiti. Njihov otac Izrael reče im: Kad je tako, neka bude. Ali učinite ovo: metnite u torbe najbiranijih proizvoda ove zemlje i ponesite na dar onom čovjeku nešto balzama, nešto meda i mirodija, mirisne smole, palješnjaka i badema. Sa sobom uzmite dvostruko novaca, jer treba vratiti novac koji ste našli u grlima svojih vreća. Možda je ono bila zabuna. Uzmite svoga brata, pa se opet zaputite onom čovjeku. Neka Bog svemogući, El Šadaj, potakne onog čovjeka na milosrđe prema nama, te vam pusti i drugog brata i Benjamina. A ja, moram li bez djece ostati, neka ostanem. Uzmu ljudi darove, uzmu sa sobom novaca dvostruko, dovedu Benjamina, te siđu u Egipat i stupe pred Josipa. Kad Josip ugleda s njima Benjamina, reče upravitelju svoga kućanstva: Odvedi ljude u kuću, zakolji jedno živinče i pripremi, jer će ovi ljudi blagovati sa mnom opodne. Čovjek učini kako je Josip rekao i povede ljude u Josipov dom. Ljudi se pobojaše kad su bili povedeni u dom Josipov, te rekoše: Zbog novca koje se našao u našim vrećama,
prvi put vode nas unutra tako da nas napadnu i zajedno s našom Magaredi uzmu za robove. Stoga se primaknu upravitelju Josipova doma te mu na ulazu u kuću reknu: Oprosti, gospodaru, mi smo i prije jednom dolazili da nabavimo hrane. I kad smo stigli na prenoćište i otvorili svoje vreće, a to novac svakog od nas, ozgo u njegovoj vreći, naš novac, ista svota. Sad smo ga donijeli sa sobom, a ponijeli smo i drugog novca da kupimo hrane. Mi ne znamo tko nam je stavio novac u naše vreće. Budite mirni, reče im on, ne bojte se. Bog vaš i Bog vašega oca stavio je blago u vaše vreće. Vaš je novac k meni stigao. Potom im izvede Šimuna. Čovjek zatim uvede ljude u Josipovu kuću, dade im vode da operu noge, a njihovoj Magaredi baci piće. Potom priprave oni svoje darove za dolazak Josipov opodne, jer su čuli da će ondje ručati. Kad je Josip došao u kuću, dadu mu darove koje su sa sobom donijeli i do zemlje mu se poklone. Upita ih on za zdravlje, te će dalje. A je li dobro vaš stari otac o kome ste mi govorili? Je li još dobra zdravlja? Sluga tvoj, otac naš, dobro je i još je dobra zdravlja. Odgovore i duboko se naklone, iskazujući poštovanje. Podigavši svoje oči, Josip opazi svog brata Benjamina, sina svoje majke, te upita: Je li ovo vaš najmlađi brat o kome ste mi govorili? Onda nastavi: Bog ti bio milostiv, sine moj. Josip se poslije toga požuri van, jer mu se srce uzbudilo zbog brata. Bilo mu je da zaplače. Uđe u jednu sobu i tu se isplaka. Onda opere lice, ponovno se javi i savladavajući se naredi: Poslužite ručak. Staviše njemu napose, njima napose, a napose opet Egipćanima koji su s njim jeli. Egipćani ne bi mogli jesti s Hebrejima, jer bi to Egipćanima bilo odvratno. I kad posjedaše pred njim, najstariji prema starosti svojoj, a najmlađi prema mladosti svojoj, samo se gledahu. I nadređivaše on da jela ispred njega nose njima, a obrok Benjaminov bijaše 5 puta veći od svih ostalih. I pili su i gostili se s njim. Posljednja kušnja. Onda Josip naredi upravitelju svoga kućanstva: Napuni vreće ovih ljudi hranom koliko mogu ponijeti, a novac svakog stavi u grlo njegove vreće, a moj pehar, onaj od srebra, stavi u grlo vreće najmlađega, zajedno s njegovim novcem za žito. On učini kako mu je Josip naredio. Kad je svanulo, otpreme ljude i njihove magarce. Tek što su izašli iz grada, nisu bili odmakli daleko, kad Josip reče upravitelju svoga kućanstva: Na noge, pođi za onim ljudima. Kad ih stigneš, kaži im: Zašto uzvraćate zlo za dobro? Zar iz onog pehara ne pije moj gospodar i ne čita iz njega proricanje? Zlo ste učinili. Stigavši ih, ponovi im te riječi. Oni odgovore: Zašto nam gospodar govori tako? Daleko bilo od slugu tvojih da učine takvo što. Čak i novac koji smo našli u svojim vrećama
donijeli smo ti natrag iz zemlje Kananske, kako bismo onda mogli ukrasti srebra ili zlata iz kuće tvoga gospodara. Onaj u koga se od tvojih slugu nađe, neka se usmrti, a mi drugi postaćemo robovi tvome gospodaru. Premda je ono što predlažeš pravo, preuzme on, ipak će samo onaj u koga se ukradeno pronađe biti moj rob, a ostali bit ćete slobodni. Brže spustiše vreće na zemlju i svaki svoju otvori. On je pretraživao, počevši s najstarijim i završivši s najmlađim. Pehar se nađe u Benjaminovoj vreći. Na to oni razdru svoje haljine, svaki ponovno natovari svoga magarca i vrate se u grad. Kad su Juda i njegova braća ponovno stupili u Josipov dom, još je on bio ondje. Baci se predanj na zemlju. Onda im Josip reče: kakvo je to djelo što ste ga učinili? Zar ne znate da se čovjek, kao što sam ja, bavi proricanjem? Na to Juda odgovori: što bismo mogli reći svome gospodaru? Što možemo kazati, čime li se opravdati? Bog je otkrio zlodjelo tvojih slugu. Evo nas za robove svome gospodaru, jednako nas kao i onog u koga se našao pehar. Daleko od mene da učinim tako, odgovori, nego onaj u koga se našao pehar bit će moj rob, a vi drugi pođite mirno k svome ocu. Judino posredovanje. Onda mu se Juda primače i reče: gospodaru moj, molim te, dopusti sluzi svojem da rekne riječ ušima gospodara svoga i neka se tvoja srdžba ne razlijeva na tvoga slugu. Ta ti si ravan faraonu. Pitao je moj gospodar svoje sluge: imate li oca ili još kojeg brata? Svome smo gospodaru odgovorili: imamo stara oca, on još ima jednog sina, rođena u njegovoj staračkoj dobi. Taj je najmlađi. Njegov je pravi brat umro, tako da je on jedini ostao od svoje majke. Njegov ga je otac osobito volio i voli ga. Potom si rekao svojim slugama: dovedite mi ga ovamo da ga vidje moje oči. A mi smo odgovorili svome gospodaru: dječak ne može ostaviti oca, kad bi ga ostavio, njegov bi otac umro. Na to si rekao svojim slugama: ako vaš najmlađi brat s vama ne dođe ovamo, više ne smijete predame. Kad smo se vratili tvome sluzi, ocu mome, kazali smo mu riječi moga gospodara. Naš nam je otac rekao: idite opet i nabavite nam malo hrane. Odgovorili smo: ne možemo onamo, samo ako s nama pođe naš najmlađi brat. Sići ćemo, jer ne smijemo pred onog čovjeka, ako ne bude s nama naš najmlađi brat. Tvoj sluga, otac moj, odvrati nam. Kako znate, žena mi je rodila 2 sina, jedan je nestao, te sam zaključio, sigurno je rastrgan. Od onda ga više nisam vidio. Ako i ovoga od mene odvedete, pa ga kakva nesreća snađe, moju ćete sjedu glavu s tugom strovaliti dolje u Šeol. Ako sad dođem k tvome sluzi, ocu svome, a mladić, čiji je život tako povezan s njegovim, ne bude s nama, on će svisnuti kad vidi da dječaka nema s nama. Tako će tvoje sluge strovaliti u tuzi sjedu glavu tvoga sluge, oca našega, dolje u Šeol.
jer tvoje sluga zajamčio ocu svome za dječaka, rekavši, ako ti ga ne vratim, bit ću kriv svome ocu svega vijeka. Zato, molim te, neka tvoj sluga ostane kao rob mome gospodaru, a dječak neka ide natrag s braćom. Jer kako mogu k svome ocu ako dječaka nema sa mnom? Ne bih mogao gledati jad što bi snašao moga oca. Josip se očituje braći. Josip se više nije mogao svladati pred onima koji su ga okruživali, pa povika, neka svi odstupe. Tako nitko nije ostao s Josipom kad se očitovao svojoj braći. Briznuo je u glasan plać, da su ga i Egipćani mogli čuti. Doznalo se za to i na faraonovu dvoru. Ja sam Josip, reče Osip svojoj braći. Otac mi je dakle još na životu. Ali mu braća nisu mogla odgovoriti, toliko se zapanjiše pred njim. Onda će opet Josip svojoj braći. Primaknite se k meni. Kad su se primaknuli, nastavi. Ja sam Josip, vaš brat, onaj kojeg ste prodali u Egipat. Ali se nemojte uznemirivati i prekoravati što ste me ovamo prodali. Jer Bog je onaj koji me pred vama poslao da vas održi u životu. 2 su već godine što je glad došla u zemlju, a još 5 godina neće biti ni oranja ni žetve u zemlji. Zato me Bog poslao pred vama da vam se sačuva ostanak na zemlji, te da vam život spasi velikim izbavljenjem. Tako niste vi mene poslali ovamo, nego Bog. On me postavio faraonu za oca, gospodara nad svim njegovim domom i vladaocem nad svom zemljom egipatskom. Žurite se k mome ocu, te mu recite, ovo ti poručuje tvoj sin Josip. Bog me postavio gospodarem nad svim Egiptom. Siđi k meni bez okljevanja. Nastanit ćeš se u kraju Gošenu, tako ćeš biti blizu mene. Ti, tvoja djeca, tvoja unučad, tvoje ovce i goveda i sve što je tvoje. Ondje ću se za te brinuti, jer će glad potrajati još 5 godina. Tako nećeš oskudijevati ni ti, ni tvoja obitelj, niti itko tvoj. Da svojim očima možete vidjeti, kao što vidi i moj brat Benjamin, da vam to moja usta govore. Pripovjedajte ocu o mome visokom položaju u Egiptu i sve što ste vidjeli, i brzo mi ovamo oca dovedite. Potom zagrli brata Benjamina te zaplaka, a plakao je i Benjamin, objesivši mu se oko vrata. Izljubi zatim svu svoju braću u naručju i zaplaka. Poslije toga njegova braća zađu s njim u razgovor. Faraon doziva Izraela u Egipat. Glas se pročuje u faraonovu dvoru. Stigla Josipova braća. Bilo je to drago faraonu i njegovim dvoranima. Onda faraon reče Josipu, kaži svojoj braći neka učine ovo. Natovarite svoje živine i odmah se uputite u zemlju Kanansku. Uzmite svoga oca i svoje obitelji i k meni dođite. Ja ću vam dati najbolju zemlju u Egiptu, te ćete uživati od obilja ove zemlje. A naredi i ovo. Ovako učinite. Iz zemlje egipatske potjerajte kola
za svoju djecu i svoje žene. Uzmite oca i dođite. Neka vam se oči ne rastužuju za vašim stvarima, jer sve što je u Egiptu najbolje, bit će vaše. Sinovi Izraelovi tako učine. Po faraonovoj zapovjedi Josip im dade kola i popudbinu. Svakom od njih dade nove haljine, a Benjaminu dade 300 srebrnika i 5 haljine. Isto tako pošalje svome ocu 10 magaraca natovarenih najboljim plodovima egipatskim i 10 magarica natovarenih žitom, kruhom i namirnicama ocu za put. Isprativši svoju braću na put, reče im: nemojte se putem svađati. I tako oni odoše iz Egipta i stigoše u zemlju Kanansku, k svome ocu Jakovu. Kad mu rekoše: Josip je živ i čak vlada nad svom zemljom Egipatskom, njegovo se srce skameni, jer im nije mogao vjerovati. Ali kad su mu ispripovjedali sve što im je Josip rekao i kad vidje kola što ih je Josip poslao da ga prevezu, duh njihova oca oživje. Dosta, reče Izrael, sin moj Josip još je živ. Moram poći i vidjeti ga prije nego umrem. Jakov odlazi u Egipat. Tako Izrael krene na put sa svim što biješe njegovo i stigne u Ber-šebu te prinese žrtvu Bogu svoga oca Izaka. U noćnom viđenju zovne Bog Izraela: Jakove, Jakove. On odgovori: evo me. Ja sam Bog, Bog tvoga oca. Ne boj se sići u Egipat, jer ću ondje od tebe proizvesti velik narod. Ja ću sići u Egipat s tobom i sam ću te vratiti ovamo. A Josip će ti svojom rukom oči sklopiti. I Jakov krene iz Ber-šebe. Sinovi Izraelovi postave svoga oca Jakova, svoju djecu i svoje žene u kola što ih je faraon poslao da ga prevezu. Uzmu sa sobom svoje blago i dobra što ih bijahu stekli u zemlji Kananskoj. Te stignu Jakov i sve njegovo potomstvo u Egipat. Sa sobom je u Egipat poveo svoje sinove i unuke, svoje kćeri i kćeri svojih sinova, sve svoje potomstvo. Tako je u sve Jakovljeve čeljadi što je od njega poteklo i u Egipat doselilo, ne uključujući žena Jakovljevih sinova, u svemu 66 osoba. I k tome 2 sina Josipova što su mu se rodila u Egiptu. Prema tome, sve čeljadi Jakovljeva doma što se naseli u Egiptu bijaše 70 duša. Izrael posla Judu naprijed k Josipu da se pred njim pojavi u Gošenu. Kad stignu u Gošenski kraj, Josip upregne svoja kola i zaputi se u Gošen, ususret svome ocu Izraelu. Stupiši predanj, pade mu oko vrata i dugo je tako plakao. Onda Izrael reče Josipu: sada, pošto sam rođenim očima vidio da si još živ, mogu umrijeti. Zatim Josip reče svojoj braći i očevoj obitelji: otići ću i obavijestiti faraona. Reći ću mu: moja braća i obitelj moga oca koji su bili u zemlji Kananskoj došli su k meni. Oni su ljudi pastiri, uvijek su se bavili stočarstvom, dotjerali su sa sobom svoja stada i sve što im pripada. Tako,
Kad vas faraon pozove i zapita čime se bavite, odgovorite: ljudi smo sluge tvoje, koji se od početka do sada bave stočarstvom, i mi i preci naši, tako da se možete naseliti u Gošenskom kraju. Svi su naime pastiri Egipćanima marski. Jakov pred faraonom. Ode dakle Josip te obavijesti faraona: moj otac i moja braća stigoše sa svojim ovcama i govedima i sa svime što imaju iz zemlje Kananske i eno ih u Gošenskom kraju. I uzevši petoricu između svoje braće, uvede ih faraonu. Onda faraon zapita njegovu braću: čime se bavite? Odvrate faraonu: tvoje su sluge stočari, baš kao što su bili naši preci. Došli smo da potražimo kratak boravak u ovoj zemlji, rekoše faraonu, jer je nestalo paše za stada tvojih slugu. Strašna glad pritišće Kanansku zemlju. Dopusti da se tvoje sluge nastane u Gošenskom kraju. Faraon reče Josipu: neka se dakle nastane u Gošenskom kraju, a ako znaš da među njima ima prikladnih, postavi ih za naglednike moga osobnog blaga. Tako, kad Jakov i njegovi sinovi stigoše u Egipat i kad faraon, kralj egipatski, to ču, reče Josipu: budući da su tvoj otac i tvoja braća došli k tebi, Egipatska ti je zemlja na raspolaganju. Smjesti svog oca i svoju braću u najboljem kraju. Josip onda dovede svog oca Jakova faraonu. Jakov blagoslovi faraona, a faraon upita Jakova: koliko ti je godina? Jakov odgovori faraonu: godina moga lutalačkog življena ima 130. Malo ih je i nesretne su bile godine moga života. Ne dostižu brojem godine življenja na zemlji mojih otaca. Poslije toga Jakov se oprosti s faraonom i ode od njega. Tako Josip nastani svoga oca i svoju braću, davši im u vlasništvo najljepši kraj egipatske zemlje, u kraju Ramsesovu, kako je faraon naredio. A Josip opskrbi hranom svoga oca, svoju braću i svu očevu obitelj sve do najmanjega. Nigdje nije bilo hrane jer je pritisla strašna glad. Izmuči ona i zemlju Egipatsku i zemlju Kanansku. Josif pobra novac što se nalazio u zemlji Egipatskoj i zemlji Kananskoj u zamjenu za žito koje se prodavalo i odnese novac u faraonov dvor. Kad je nestalo novca u zemlji Egipatskoj i zemlji Kananskoj, svi Egipćani dođu k Josipu te mu reknu: daj nam kruha. Zašto da pomremo pred tvojim očima? Novca više nema. Josip odgovori: predajte svoju stoku, pa ću vam dati žita u zamjenu za stoku, kad je novca nestalo. Tako su oni dovodili svoju stoku Josipu, a Josip im davaše kruh u zamjenu za konje, za sitnu i krupnu stoku i za magarat. Tako ih je one godine oskrbljivao kruhom u zamjenu za njihovo blago. Kad je ona godina prošla, dođu k njemu i druge godine te mu reknu: ne možemo sakriti od svog gospodara. Novca je nestalo, blaga su već ustupljena gospodaru. Drugo ništa ne preostaje da gospodaru ustupimo nego sebe i svoje oranice. Zašto da uništimo na tvoje oči i sebe i svoje zemlje? Uzmi i nas i naše zemlje u zakup za kruh. I tako ćemo zajedno sa svojom zemljom postati
faraonovi kmetovi. Daj sjemena da preživimo, da izginemo i da nam oranice ne postanu pustoš. Tako Josip steče faraonu u posjed sve egipatske oranice, jer je svaki Egipćanin, kako ih pritisnu glad, prodao svoje njive. Tako je zemlja postala faraonovo vlasništvo, a narod od jednog kraja Egipta do drugog njegovim robljem. Jedino nije preuzeo svećeničkih imanja, jer je faraon davao svećenicima određeni dio i tako su živjeli od prihoda što im ga je faraon davao, stoga nisu prodali svojih imanja. Onda Josip reče svijetu: budući da sam danas za faraona prekupio i vas i vašu zemlju, evo vam sjeme pa zasijte zemlju, a kad bude pobiranje ljetine, faraonu ćete davati 1/5, dok će 4/5 ostajati vama, za zasijevanje polja, za hranu vama i onima koji su u vašim domovima i za hranu vašoj djeci. Oni odgovore: život si nam spasio, mi smo zahvalni svome gospodaru što možemo biti faraonovi robovi. Tako Josip napravi za Egipat zemljišni zakon koji i danas vrijedi. 1/5 pripada faraonu, jedino svećenička imanja nisu prešla faraonu. Jakovljeva posljednja želja. Izraelci se nastaniše u zemlji Egipatskoj, u kraju Gošenskom. U njem stekoše vlasništvo, bijahu rodni i broj im se veoma umnoži. U zemlji Egipatskoj poživje Jakov 17 godina. Tako je duljina Jakovljeva života iznosila 147 godina. A kad se približi vrijeme Izraelu da umre, pozva svog sina Josipa te mu reče: ako mi želiš ugoditi, stavi svoju ruku pod moje stegno kao jamstvo svoje odanosti meni. Nemoj me sahranjivati u Egiptu. Kad legnem dolje sa svojim ocima, prenesi me iz Egipta gore i sahrani me u njihovu grobnicu. Učinit ću kako si rekao, odgovori. Zakuni mi se, reče, i on mu se zakle. Tada se Izrael duboko prignu na uzglavlju. Jakov blagoslivlja Josipove sinove Efraima i Manašeja. Poslije nekog vremena jave Josipu: eno ti je otac obolio. Na to on uze sa sobom svoja 2 sina, Manašeja i Efraima. Kad Jakovu rekoše: evo ti je došao sin Josip. Izrael skupi svoje snage i sjede na postelju. Reče Jakov Josipu: Bog svemožni, El Šadaj, objavi mi se u Luzu, u zemlji Kananskoj. Blagoslov mi dade, a potom mi reče: učinit ću te rodnim i mnogobrojnim. Učinit ću da postaneš skup naroda i tvome potomstvu poslije tebe dat ću ovu zemlju u posjed zauvijek. Sad oba tvoja sina, što su ti se rodila u zemlji Egipatskoj, prije nego sam ja stigao k tebi u Egipat, neka budu moji. Efraim i Manaše neka budu kao moji, kao i Ruben i Šimun. A djeca što su ti se rodila poslije njih, neka ostanu tvoja, a u svom nasljedstvu neka se zovu po imenu svoje braće. Kad sam se naime vraćao iz Padana, na moju žalost, tvoja majka Rahela umrije na putovanju u Kanansku zemlju, tek u maloj udaljenosti od
Efrate. Sahranio sam je ondje uz put u Efratu, sadašnji Betlehem. Opazivši Izrael Josipove sinove, zapita: Tko su ovi? Josip odgovori svome ocu: Sinovi su to moji koje mi je Bog dao ovdje. Dovedi mi ih da ih blagoslovim, reče. Izraelu oči oslabile od starosti nije vidio. Zato mu privede sinove, a on ih poljubi i zagrli. Potom Izrael reče Josipu: Nisam očekivao da ću još ikada vidjeti tvoje lice, kad evo Bog mi dade da vidim i tvoje potomke. Josip ih tada skine s njegovih koljena i duboko se sve do zemlje nakloni. Nato ih uze Josip obojicu, Efraima svojom desnicom, Izraelu naljevo, a Manašeja svojom ljevicom, Izraelu nadesno, te ih k njemu primače. Ali Izrael ispruži svoju desnicu i stavi je na Efraimovu glavu, premda je bio mlađi, a svoju ljevicu na glavu Manašeovu. Tako je držao ruke unakrst. Iako je Manaše bio prvorođenac. Tako je davao svoj blagoslov Josipu govoreći: Bog, čijim su putovima hodili oci moji, Abraham i Izak. Bog, koji mi je pastir bio, otkako postadoh pa do danas. Anđeo, koji me od svakog zla izbavljao. Djecu ovu neka blagoslovi. Neka se ime moje i ime pređa Abrahama i Izaha po njima spominje. U mnoštva se mnogobrojna po zemlji razmnožili. Kad je Josip vidio da je njegov otac položio desnicu na Efraimovu glavu, njegovim se očima to učini krivo. Zato posegne za rukom svog oca, da je pomakne s Efraimove glave na glavu Manašeovu. Ne tako, oče moj, reče Josip svome ocu, jer ovo je prvorođenac, zato stavi desnicu na njegovu glavu. Ali njegov otac to odbije rekavši: Znam ja, sine moj, znam, i od njega će postati narod i bit će velik, ali njegov mlađi brat bit će veći od njega, a njegovo će potomstvo biti mnoštvo. Onoga ih dakle dana blagoslovi rekavši: Vama nek se Izrael blagoslivlja govoreći: Kao što je Efraimu i Manašeu, nek je i tebi Bog učinio. Tako stavi Efraima pred Manašeja. Poslije Izrael reče Josipu: Ja ću evo naskoro umrijeti, no Bog će biti s vama i opet vas dovesti u zemlju vaših otaca. A tebi ostavljam Šekem, nešto više nego tvojoj braći, što sam ga svojim mačem i lukom osvojio od Amorejaca. Jakovljeva oporuka. Jakov zatim sazva svoje sinove te reče: Skupite se, da vam kažem što će vas snaći u kasnije vrijeme. Okupite se, čujte, sinovi Jakovljevi, čujte oca svoga Izraela. Ti, Rubene, moj prvorođenče, snaga ti si moja, prvjenac moje muškosti. Ističeš se ponosom, snagom se ističeš, no poput vode nabujao nećeš više imati prvenstva, jer na ležaj oca svog se pope, moj tat oskvrnu krevet. Šimun i Levi braća su prava, mačevi
im oruđe nasilja. Na njihova vječanja ja ne bi silazio, u njihovim zborovima udjela ne imao. U srdžbi su svojoj ljude ubijali, u obijesti bikove sakatili. Prokleta im srdžba, jer je prežestoka. Prokleta im obijest, jer je preokrutna. Razdijelit ću ih po Jakovu, Izraelom raspršiti. Judo, tvoja braća slavit će te. Svagda ti je šaka na šiji dušmana. Sinci oca tvoga tebi će se klanjati. Judo, laviću mali. Plijenom si se, sine, udebljao, poput lava. Poput lavice legao po trbuške. Tko bi ga dražiti smio? Od Jude žezlo se kraljevsko, ni palica vladalačka od nogu njegovih udaljiti neće, dok ne dođe onaj kome pripada, kome će se narodi pokoriti. Svog magarca za lozu privezuje, mlado magarice svoje za čokot. U vinu on kupa svoju odjeću, svoju kalju u krvi od grožđa. Oči su mu od vina mutne, zubi bijelji od mlijeka. Zebulun će stanovati uz obalu morsku, luka spasa bit će u brodarima. Uz bok njegov Sidon će ležati. Isakar je koščat magarac, polegao među ogradama. Vidje da je odmor ugodan, a zemlja lijepa, te leđa svoja pod teret podmetnu i na tlaku pristade. Dan će narod svoj suditi kao svako pleme Izraelovo. Nek dan zmija bude na putu, guja pokraj staze, što će konja za glob ujesti i njegov konjik nauznak će pasti. U spas tvoj se Jahve uzdam. Gada će pljačkat razbojnici, pljačkom će im za petama biti. U Ašera bit će hrane, poslastica za kraljeve. Naftali je košuta lakonoga, koja krasnu lanat mladi. Josip je stado plodno, plodno stablo pokraj izvora. Grane svoje grana preko zida. Strijelci njega salijetali, strijelili ga, opljačkali, ali luk mu čvrst ostaje, mišice mu ojačale, rukom jakog Jakovljeva, imenom pastira, stijene Izraela, Bogom, Ocem tvojim koji ti pomaže, svesilnim koji te blagoslivlje, blagoslovom ozgo sa nebesa, blagoslovom odzdo iz dubina, blagoslovom iz svih prsa, iz svih utroba, blagoslovom klasja i cvjetova, blagoslovom drevnih brda, želja vječnih brežuljaka. Nek se oni spuste na Josipa između braće posvećenog. Benjamin je vuk grabežljivi, lovinu on jutrom jede, a navečer plijen dijeli. Sve su to Izraelova plemena, 12 ih je na broj. I to im je otac rekao kad ih je blagoslivljao. Svakoga je od njih blagoslovio njegovim blagoslovom. Posljednje upute i smrt Jakovljeva. Poslije toga im dade ovu naredbu. Naskoro ću se pridružiti svojim precima.
sahranite me kraj mojih otaca, u špilji što se nalazi na polju Efrona, Hetita, u špilji na polju Makpeli, nasuprot Mamri, u zemlji Kananskoj. To je ona koju je Abraham kupio s poljem od Hetita, Efrona za mjesto sahranjivanja. Ondje je sahranjen Abraham i njegova žena Sara. Sahranjeni su ondje Izak i njegova žena Rebeka. Ondje sam ja sahranio Leu. Polje i špilja na njemu kupljeni su od Hetita. Kad je Jakov tako naputio svoje sinove, povuče noge natrag na postelju te izdahnu. Pridruži se svojim precima. Jakovljev pogreb. Josip se baci na oca, suzama mu oblije lice, izljubi ga. Poslije toga Josip naredi liječnicima koji su se nalazili u njegovoj službi da mu oca balzamiraju. I oni balzamiraše Izraela. Trebalo je 40 dana, toliko naime traje balzamiranje. 70 su ga dana Egipćani oplakivali, a kad je prošlo vrijeme oplakivanja, Josip reče onima u dvoru faraonovu: učinite mi milost i prenesite faraonu ovo. Moj me otac zakleo govoreći: kad umrem, sahrani me u grob koji sam sebi pribavio u zemlji Kananskoj. Dopusti mi da odem gore i sahranim oca, a onda ću se vratiti. Faraon odgovori: otiđi gore i sahrani svoga oca, kako si mu se zakleo. Tako Josip ode da sahrani oca. S njim su pošli i svi faraonovi službenici, odličnici njegova dvora i svi dostojanstvenici egipatske zemlje, sva Josipova obitelj, njegova braća i očeva porodica. Jedino su u Gošenskom kraju ostala njihova djeca, njihove ovce i goveda. S njim su išla i kola i konjanici. Bila je to vrlo duga povorka. Stigavši u Goren Hatad s onu stranu Jordana, održaše ondje veliko i svečano naricanje. Josip održa 7-dnevnu žalost za ocem. Kad su stanovnici te zemlje, Kananci, vidjeli tugovanje u Goren Hatadu, rekoše: to ti je svečano naricanje Egipćana. Zato zovu to mjesto Abel Misraim. Nalazi se s onu stranu Jordana. Jakovljevi sinovi učine kako im je naredio otac. Odnesu ga u zemlju Kanansku, te ga sahrane u špilji na polju Makpeli kod Mamre, polju što ga je Abraham kupio od Hetita Efrona za sahranjivanje. Pošto je sahranio svog oca, Josip se vrati u Egipat. On, njegova braća i svi koji su s njim išli da mu oca pokopaju. Od smrti Jakovljeve do smrti Josipove. Kad su Josipova braća vidjela da im je otac umro, rekoše: što ako je Josip na nas ljut i pokuša uzvratiti nam za sve zlo koje smo mi njemu nanijeli? Stoga poruče Josipu ovako: pred svoju smrt tvoj otac naredio: ovako recite Josipu, oprosti braći svojoj zlo i grijeh što su onako okrutno prema tebi postupili. Oprosti dakle uvredu
slugama Boga svoga oca. Na te riječi Josip brizne u plać. Tada sama njegova braća dođu k njemu, bace se pred danj te mu reknu: Evo nas k tebi da budemo tvoji robovi. Josip im odvrati: Ne bojte se, da zar sam ja namjesto Boga? Osim toga, iako ste vi namjeravali da meni naudite, Bog je bio onako okrenuo na dobro, da učini što se danas zbiva, da spasi život velikom narodu. Zato se ne bojte, ja ću se brinuti za vas i za vašu djecu. Tako ih je smirio ljubaznim riječima. Josip ostane u Egiptu zajedno s rodom svojim i očevim. Poživ je Josip 110 godina. Tako je Josip gledao Efraimovu djecu do 3. koljena, a rađala se djeca i Makiru, Manaševu sinu, na Josipovim koljenima. Napokon, reče Josip svojoj braći: Ja ću evo naskoro umrijeti, ali će se Bog zacijelo sjetiti vas i odvesti vas iz ove zemlje u zemlju što ju je pod zakletvom obećao Abrahamu, Izaku i Jakovu. Tada Josip zakune Izraelove sinove: Bog će se vas doista sjetiti i tada ponesite moje kosti odavde. Josip umrije kad mu bijaše 110 godina. Balzamiraše ga i u Egiptu položiše u lijes.